Sa 50. međunarodnog karate turnira Zlatni pojas Čačka, mladi kruševački karatisti vratili su se sa 9 osvojenih medalja. Najsjajnija odličja pripala su Andrić Ognjenu i Aleksić Veljku. Srebrnim medaljama okitili su se Božidarević Tadija, Vasić Mihajlo i Jovanović Hana, a bronzanim Pavlović Petar, Đorđević Nikola, Radovanović Aleksandra i kata tim u sastavu Božidarević, Andrić i Pavlović. Trener Žarko Radovanović zadovoljan je učinkom mladih karatista. Mi svake godine učestvujemo, imamo zapažene rezultate. Ja kao nacionalni trener selekcije Srbije u katama vodio sam svoju ekipu zajedno sa trenerom Urošem Radovanovićem. Mi osvojili smo 2 zlatne, 3 srebrne i 4 bronzane medalje u svim kategorijama, poletarci, pioniri i juniorka koja je reprezentativka Radovanović Aleksandra. Taj međunarodni zlatni pojas Čačka je jedan od najjačih međunarodnih turnira i ja sam prezadovoljan nastupom svojih takmičara zato što imam mladu ekipu. Za pomenuti turnir mladi karatisti spremali su se od januara meseca, a naredni ispit ih očekuje 6. juna u Beogradu, kada će biti održan internacionalni turnir Roda Cup. Nama je trenutno sezona takmičenja, tako da smo se za to takmičenje pripremali negdje od kraja januara kada su nam dozvolili da treniramo. Tako da nam, pre toga nam je bilo udarno državno prvenstvo na koji su isto osvojili dosta medalja ovaj kata tim koji ste snimili i ova deca koja su radila, koji su i sad osvojila medalje. Tako da smo se pripremali ujedno za državno prvenstvo i za ovaj veliki turnir koji se održao. Radovanović Aleksandra trenira karate od svoje 5. godine. Na pomenutom takmičenju osvojila je 3. mesto u kategoriji juniorki. Inače, ona se može pohvaliti bogatom takmičarskom karijerom. Ja sam kao pionirka, poletarka i nada bila prvakinja države. Zatim kao kadetkinja sam bila viceprvakinja i 3. u državi. Kao juniorka sam bila 3. u regionu i 3. u državi takođe. Sada sam izgubila u polufinalu, ali bila sam 3. na Zlatnom pojasu, što je jako veliki uspjeh na međunarodnom takmičenju. Bila sam na 2 balkanska prvenstva, 2017. u Istanbulu prvi put i 2019. u Sloveniji u Brežicama i bila sam 5. oba puta. Povodom 50. jubilarnog Zlatnog pojasa Čačka, Karate klub Napredak nagrađen je posebnim priznanjem za doprinos i razvoj karate sporta u Srbiji. Inače, ovaj klub postoji od 1993. godine, a do današnjeg dana iznedrio je mnogo vrhunskih igrača,